Draga moja i poštovana braćo, obaveza je svakom vjerniku i svakoj vjernici koji vjeruju u Allaha i u sudnji dan da spoznaju suštinu i stvarnost ovog svijeta dunjaluka i ovog kratkog i prolaznog života na njemu. Uzvišeni Allah opisao je, braćo, u Kur'anu ovaj dunjaluk i život na njemu kao iskušenje i kao ispit kroz koji mora proći svaki čovjek, a pogotovo vjernik. Zato je, braćo, dunjaluk kuća iskušenja i kuća ispita. Rekao je uzvišeni gospodar: "Ellezi halaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah je taj koji je stvorio smrt i stvorio život da bi vas iskušao. Ko će od vas bolje i ispravnije postupati? I rekao je uzvišeni: "Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala." Sve što je na zemlji, kaže uzvišeni, mi smo kao ukras njoj dali da bi ljude iskušali ko će od njih bolje i ispravnije postupati. I rekao je uzvišeni također: "Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Zar ljudi misle da će biti ostavljeni na miru ako kažu mi vjerujemo, a da u iskušenje neće biti dovedeni? "Walaqad fatanna alladhina min qablihim falyalamanna Allahu alladhina sadaqu wa layalamanna al-kadhibin." Kaže uzvišeni: "Mi smo i prije njih ljude u iskušenje dovodili da bi Allah ukazao ko od njih govori istinu, ko je od njih iskren, a ko je lažljivac." Stoga, braćo, neprestana iskušenja i ispiti u ovom kratkom i prolaznom dunjalučkom životu su Allahov zakon od kojeg se ne može pobjeći. Tako je od stvaranja prvog čovjeka, Adema alejsalatu vesselam, i tako će biti dok je dunjaluka i dok je ljudi. Rekao je uzvišeni: "Afahasibtum an tadkhulu al-jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum." Kaže, zar mislite da ćete ući u džennet, a da vas ne snađe ono što je snašlo one prije vas? "Massatkum al-ba'sa والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله." Kaže, prije vas su ljudi bili toliko iskušavani neimaštinom i bolešću i toliko su bili potreseni da bi poslanik i oni koji su sa njim vjerovali govorili kada će Allahova pomoć. Zamislite, braćo, iskušenja kroz koje su ljudi, vjernici prije nas prolazili da bi poslanik koji je poslan od Allaha i vjernici uz njega govorili kada će Allahova pomoć. Pa im Allah odgovara: "Ela inna nasra Allahi qarib." Allahova pomoć je zaista blizu, jer nakon iskušenja sigurno dolazi olakšanje i sigurno dolazi pobjeda. Iskušenja, braćo, na ovome svijetu bivaju u dobru, dakle u onome što čovjek voli i što mu je drago i u čemu uživa,
i bivaju u zlu, u onome što je čovjeku mrsko i u onome što čovjek ne voli. Zato je uzvišeni kazao: وَنَبْلُوكُمْ بِشَرِّ وَالْحَيْرِ فِتْنَ وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ. A mi ćemo vas iskušavati u zlu i u dobru i nama ćete se vratiti. Kaže Ibnu Abbas radijallahu ta'ala anhuma u komentaru ovoga ajeta: Allah će vjernike na ovome svijetu iskušavati u zlu i u dobru, u onome što vjernici vole i u onome što je vjernicima mrsko. Allah će ih iskušavati u siromaštvu, ali i u bogatstvu. Iskušavat će ih u bolesti, ali i u zdravlju. Iskušavat će ih u tegobi, ali i u rahatluku. Kazao je Allahov poslanik sallallahu ta'ala alaihi wa sallam u hadisu kojeg bilježi Imam Muslim u svome sahihu, definišući ovaj svijet, dakle dunjaluk, kaže: Ed dunja siđnul mu'mini wa džennetul kafiri. Dunjaluk, dakle ovaj svijet, je za vjernika zatvor, a za nevjernika je džennet. Možda će, braćo, neko kazati: kako je to moguće kada mi znamo mnogo vjernika kojima je Allah tebareke ve teala podario da u životu na ovome svijetu žive lijepim i lagodnim životom, a s druge strane znamo mnogo nevjernika koje je Allah tebareke ve teala iskušao i dao im tegobu i dao im siromaštvo? Odgovor na ovo pitanje dao je čuveni islamski učenjak po imenu Ibnu Hajar el Asqalani rahimahullahu ta'ala, koji je živio u 9. hidžetskom stoljeću. Inače, bio je egipatski kadija i Allah tebareke ve ta'ala mu je podario veliko bogatstvo. Jednog dana je pored njega prošao jedan nevjernik koji je bio siromah, pa ga je upitao, kaže: o kadijo, zar vaš poslanik nije rekao da je ovaj svijet dunjaluk zatvor za vas vjernike, a džennet za nevjernike? Pa mu kaže Ibnu Hajar rahimahullah, kaže: tačno, to je rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Kaže: kako onda objašnjavaš tvoje i moje stanje? Ti kojem je Allah dao bogatstvo živiš u rahatluku i raskoši, kako ovaj dunjaluk za tebe biva zatvor, a pogledaj mene koji živim u siromaštvu, kako je on za mene džennet? Pa mu kaže Ibnu Hajar rahimahullah, kaže: to je tako. Ovo što je meni Allah podario od bogatstva i od rahatluka na ovome svijetu, u poređenju sa onim što čeka vjernike od Allahove nagrade na sunnjeme danu i u džennetu, je zatvor. A tvoje siromaštvo i tvoja bijeda i tvoja tegoba na ovome svijetu u odnosu na ono što čeka nevjernike od Allahove kazne i njegove sržbe na sudnjeme danu, jeste džennet. Zato, moja draga braćo, iskušenja bivaju u dobru i bivaju u zlu. Uzvišeni Allah tebareke ve teala ne čini ništa uzalud. Kod gospodara svjetova sve je savršeno mudro. Ne postoji, braćo, kod uzvišenog Allaha nešto što je besmisleno i nešto što nema svrhu i cilj. Kaže uzvišeni: Efahasibtum ennema halaknakum abetha wa ennekum ilajna la turđa'un. Kaže: zar mislite, o ljudi, da smo vas uzalud stvorili i da nam se nećete vratiti? Fata'ala Allahul malikul haq. Uzvišen neka je Allah istinski vladar. Uzvišen neka je Allah i daleko od toga da on nešto čini uzalud
Zato i iskušenja koja uzvišeni gospodar daje vjernicima na ovome svijetu, iza njih se krije savršenstvo mudrosti stvoritelja Allaha tebareke ve teala. Pitanje je samo koliko smo mi u stanju Allahovu mudrost u tome da dokučimo i spoznamo, a koliko nismo. Ja ću vam spomenuti samo neke mudrosti uzvišenog stvoritelja u iskušenjima koje daje vjernicima. Prvo, iskušenjima i ispitima uzvišeni gospodar podiže deređe i stepene i ugled vjernika kod njega subhanahu wa ta'ala. Zato je rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam: men yuridillahu bihi khayran yusib minhu, kome Allah želi dobro, on ga stavi na kušnju. Zato najveća iskušenja na ovom svijetu su imali najbliski Allahovi robovi, a to su bili Allahovi poslanici i vjerovjesnici. Zato kada je upitan poslanik sallallahu alaihi wa sallam: men ašeddu nasi bala'an, kaže, ko ima najviše iskušenja na ovome svijetu? Rekao je poslanik sallallahu alaihi wasallam: ašeddu nasi bala'an al-anbiya, najviše iskušenja i najteža iskušenja na ovome svijetu imaju poslanici i vjerovjesnici. Thumma salihun, zatim dobri ljudi, dobročinitelji, iskreni. Thumma al-amthal fal-amthal, zatim slični njima, zatim slični njima. Zato čovjek na ovome svijetu biva iskušavan shodno svojoj vjeri i njenoj jačini. Drugo, od mudrosti iskušenja jeste čišćenje od grijeha. Braćo, ne postoji niko od nas ko ne čini grijehe. Allah tebareke ve teala nas iskušava individualno i kolektivno kako bi nas očistio. Zato su iskušenja zapravo vid čišćenja od grijeha koje smo načinili. Zato je rekao poslanik alejhi salatu vesselam: "Wala yazalu al-bala'u bil mu'mini hatta yamshi 'ala al-ardi wa laysa 'alayhi khati'a." Kaže, neprestano će iskušenja pratiti vjernika sve dok ne bude hodao ovom zemljom bez jednog grijeha. Zato, draga moja braćo, vjernika i vjernike na ovome svijetu neće zadesiti nikakva tegoba, nikakva nevolja, nikakva tuga, nikakva žalost. Neće ga ni trn ubosti, a da mu Allah shodno tome neće oprostiti grijehe. Pa će sresti gospodara na sudnjem danu, neće imati ni jednoga grijeha. A iskušenja na ovome svijetu su lahka u odnosu na iskušenja i tegobe koje čekaju ljude na sudnjem danu. Također, braćo, od mudrosti iskušenja jeste da probude uspavane i da otrezne nemarne i da ljude vrate na pravi put. Zato je uzvišeni rekao: وَمَا أَرْسَلْنَا فِي قَرْيَةٍ مِنْ نَبِيٍّ إِلَّا أَخَذْنَا أَهْلَهَا بِالْبَأْسَا وَالضَّرَّا لَعَلَّهُمْ يَضَّرَّعُونَ. Kaže, mi ni jednog poslanika nismo u neki grad ili selo poslali, a da stanovnike toga grada ili sela nismo iskušali raznim iskušenjima, ne bili se oni pokajali. Koliko puta smo mi kao narod ili mi kao ummet Islama bili probuđeni raznoraznim teškim i surovim iskušenjima iz dubokog sna i nemara u kojeg smo često upadali, pa smo se nakon toga vraćali pravome putu. Također, od mudrosti iskušenja jeste da ona jačaju ljude i rađaju lidere i odgajaju generacije. Pogledajte život poslanika sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. Iskušenja od samoga rođenja. Rođen kao jetim, bez oca. Majka mu umire u 6. godini, djed u 8. Protjeran iz svoga grada, gotovo da nije imao dana, sallallahu alejhi ve sellem,
u kojem nije imao iskušenja, ali ga je Allah tebareke ve teala kroz to pripremao i čeličio da prihvati teškoću objave i liderstva i uzora i primjera za generacije koje će doći nakon njega i slijediti njegov put. Zato je Allah rekao, vi u poslaniku imate najbolji uzor za onoga ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan. Zato molim uzvišenog Allaha dželle ve ala da nam da da shvatimo suštinu i smisao i stvarnost života na ovome svijetu i da nas zaštiti od iskušenja i tegoba koje ne možemo podnijeti. Allahuma amin. Bismillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, thumma amma abad. Draga moja i poštovana braćo, iskušenja na ovome svijetu mogu biti individualna, dakle pojedinačna, i mogu biti kolektivna. Kako god bilo, muslimani u životu na ovome svijetu predstavljaju jedno tijelo. Kada jedan organ tog tijela oboli, čitavo tijelo osjeća nesanicu i tegobu i teškoću i temperaturu. Zato se mi suosjećamo ovih dana sa našom braćom muslimanima u Palestini i u Gazi. Suosjećamo se sa njihovim tegobama i sa njihovim gubicima i sa njihovim iskušenjima i sa svim onim kroz što oni prolaze, moleći uzvišenog Allaha dželle ve ala da ih pomogne, da ih ojača, da ujedini njihove safove, zbliži njihova srca, a nas da probudi iz dubokog nemara i sna. Glavno pitanje jeste, braćo, da li ćemo mi muslimani nakon iskušenja koja su nas zadesila izaći jači, bolji, jedinstveniji, sa jasnim ciljem, sa jasnim prioritetima, ili ćemo i dalje spavati i zažmuriti na ono što se događa sa muslimanima. Ja molim Allaha tebareke ve teala da nam da da iz ovih iskušenja izađemo budni, da iz ovih iskušenja uzmemo pouku, uzmemo poruku, zbližimo naše safove, sjedinimo naša srca, poredamo prioritete i da se bavimo onim stvarima koje će sačuvati nas, a i ostale muslimane. Molim uzvišenog Allaha dželle ve ala da nam oprosti grijehe, da nam se smiluje na danu kada neće koristiti imetak niti sinovi, osim onaj ko dođe Allahu čista srca. Allahuma amin. Alhamdulillahi hamdan kamilin, wassalatu wassalamu ala nabijina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in, ta'ziman li nabijihi wa takriman li fahamati še'ni šarafi safiji. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.